Ja bih iskoristio prigodu, naravno, još jedan puta čestitati svim ljudima koji su izašli na ove izbore, bilo kao glasači, bilo kao kandidati. Na ovim izborima imali ste svi prigodu vidjeti da je zbog jednog nezadovoljstva, jednom lažnom pričom kojom je zavijena politika u Hrvatskoj, jednom lažnom, ajde recimo, demokršćanskom pričom koja je postala sinonim za korupciju, koja je postala sinonim za klijentelizam, u stvari to nezadovoljstvo i tim nezadovoljstvom vođeni glasači su u puno gradova to kazali. Međutim, objektivno govoreći, u gradu Zagrebu su to napravili vrlo drastično i ja koristim prigodu čestitati platformi Možemo, koja je ostvarila veliki, ja bih rekao, i povijesni rezultat, i koristim prigodu čestitati gospodinu Tomaševiću, koji je napravio također veliki rezultat i osvojio preko 140.000 glasova. Ono što bih volio danas je samo se kratko osvrnuti na proteklih nekoliko dana, u kojemu se dogodilo malo neobičnih stvari koje su, hajde recimo to u najmanju ruku, zamjena teza. Zamjena teza koja otprilike izgleda ovako. Gospodin Škoro, to sam ja, jel, je do sada izgubio 3 puta, pa će izgubiti i 4. puta. Ja vas samo lijepo molim da raščistimo stvari. Gospodin Škoro je u srazu sa mojim političkim protivnicima trenutno u drugom krugu ovih izbora za Zagreb, s kojima ćemo mi danas sutra morati surađivati i raditi. I razumijem da je ovo još uvijek predizborno vrijeme i kampanja, ali gospodin Škoro je na predsjedničkim izborima kandidatkinju te grupacije pobjedio. Ona je osvojila 1% nešto, ja sam osvojio 24,5%. To je matematika. Na izborima parlamentarnim, oni su osvojili 7 mandata, mi smo osvojili 16. To djeca uče već vrlo rano u školi i stave onaj znak, znači 7 je manje, jel, od 16. Pri tome, znači, imamo situaciju da su se dogodili i ovi lokalni izbori. Na tim lokalnim izborima se nisu događali samo izbori u gradu Zagrebu. Oni su se događali u cijeloj Hrvatskoj. Domovinski pokret koji traje godinu dana i koji nije ničim financiran doli našim sredstvima, našom ljubavlju i našom emocijom, i ostvario oko 400 mandata u Hrvatskoj. Ja volim Zagreb, ja sam tu žitelj Zagreba, ali u Hrvatskoj ima 4 milijuna stanovnika, od toga 800 tisuća živi u Zagrebu i tih 800 tisuća je poklonilo u onom dijelu u kojemu su izašli, a to je 46,7%, 20% glasova gospodinu Tomaševiću na ovim izborima i platformi Možemo. Međutim, kad gledamo cijelu Hrvatsku, mi nismo tu ništa izgubili, a pobjednik je uvjerljivo HDZ, mislim, to se vidi. Dakle, nemojmo samo obmanjivati javnost. To je jedna stvar koju želim reći. Kad su u pitanju te nekakve stvari koje se tiču matematike, ja razumijem da puno ljudi koji se bave ekologijom i sličnim stvarima ne razumiju matematiku, ali ona je vrlo egzaktna znanost i brojke su takve, možemo rimski i arapski, sasvim sve jedno. Druga stvar koju želim reći je da jedan dio javnosti govori da je sve gotovo. Ništa nije gotovo. Da su 1991. godine ljudi misli da je sve gotovo, jer je protiv njih stajala 4. armija po veličini Europi, mi danas ne bi razgovarali ovdje i na ovaj način. I ne bi ni oni ni ja uživali u toj demokraciji u kojoj možemo izgovarati koje kakve stvari. Ali bitna stvar je da govorimo o istini. Dakle, ništa nije gotovo. Ja sam čovjek koji je odgojen u ovoj zemlji, vjerujem u ono što kaže moja himna, dok mi živo srce bije, nije ništa gotovo. Ovo je drugi krug. I u tom drugom krugu mi moramo pokazati tko je tko. Nisam prvi počeo s ideologijom i nikakvim strahom. Ko se mene boji? Ko se od vas nazočnih, za Boga miloga, mene boji? Da pače, meni prigovaraju da sam ja čovjek koji bi mogao malo živnuti na pozornici. Ali takav sam. Nađite jednu osobu koja se meni boji ili koju sam ja prijetio na bilo koji način. Koju sam ja osporavao u bilo čemu na bilo koji način. Ja sam čovjek koji sve projekte započinje i završava. Kad sam upisao prvi faks, ja sam ga završio. Kad sam upisao drugi, ja sam ga završio. Kad sam upisao doktorat, ja sam ga završio. Ja sam svaki album završio. Ja sam svaku svoju priču i svaki svoj poduzetnički projekt završio. Ja sam na svaku kuću i svaki objekat koji sam gradio zabio stijeg gore jer sam što? Stavljao krov.
pokrio, gradio stolariju i radio. Ja nisam kviter. Dakle, ništa nije gotovo. A pogotovo neće biti ništa gotovo na dan državnosti u Hrvatskoj. I svako od nas ima pravo mobilizirati svoje ljude. U čemu je problem? Zašto bi neko smio mobilizirati ljude, a mi ne bi smjeli? Mi smo imali ozbiljne političke takmace na svom političkom spektru. Ozbiljne. I taj politički spektar je dobio preko 100.000 glasova. To su naši glasovi. I ja na njih računam. A u međuvremenu moramo se izvagati. I moramo nazvati stvari pravim imenom. Je li problem što ja govorim istinu ili što ja govorim? Ako je problem što ja govorim, onda ovo nije demokracija. Ali ako je problem istina, onda svi drugi imaju problem. Ja ga nemam. Dakle, postoje s jedne strane ljudi koji sustavno prazne proračune. Gradske, hrvatske, evropske, svjetske. I postoje ljudi koji te proračune pune. To smo mi. Ja ne praznim ničiji proračun. I dajte više za Boga miloga, definirajte glagol dobiti. Ja ništa nisam dobio. Ništa. Što sam ja to dobio? Osim života od svojih roditelja. Za sve drugo sam se izborio sam. Ja sam platio svoje školovanje sam. Nisam ničiji stipendist. Ja sam napravio svoje firme sam. Ja sam napisao svoje pjesme sam. Nije mi ih pisao ni HDZ ni SDP. A Boga mi ni može. To sam ja. Dakle, ja punim proračun. I ako treba, dajte dođemo u situaciju da donesemo svoja financijska izvješća. Sve uplatnice, komunalnih, vodnih naknada, poreza, prireza, doprinosa. Pa da vidimo tko je tko i gdje, kada, što uplatio. To je priča koju mi moramo razjasniti u ovom drugom dijelu izbora.